Odluka da se po prvi put organizuje trka za djecu sa poteškoćama u razvoju pokazala se kao pravi potez. U ime svojih drugara koji su učestvovali u međunarodnoj uličnoj trci na ukazanoj prilici zahvalio se Nemanja Jeftić. Super mi je bilo i zahvalan sam zato što su i nas odvojili da možemo trčati, ali sa drugom djecom kad smo trčali nismo imali uopšte niku šansu, ovako je bolje i bio sam treće mjesto. Ovoj djeci gradonačelnik Milenko Đaković je uručio novčanu nagradu u iznosu od 100 konvertibilnih maraka. Đaković je naglasio da je zadovoljan što su djeca sa poteškoćama u razvoju kroz učešće u trci bila uključena u obilježavanje Dana grada Prijedora. Želim izraziti posebno zadovoljstvo njihovim uključivanjem u ove trke, tako da su bukvalno svi građani grada Prijedora, odnosno sva djeca bila uključena i ovom prilikom želim im čestitati na posebnom trudu kojeg su uložili i uručiti mi stimulativnu nagradu za tako nešto. Na svoje učenike, ali i one koji pohađaju druge škole kroz program inkluzije, ponosna je i Slađana Radaković, direktor Centra Sunce, u kojem se trenutno školuje 116 osnovaca i srednjoškolaca sa posebnim potrebama. Ovom prilikom želim da se zahvalim svima onima koji su dali svoj doprinos da se ovako za nas značajan projekat realizuje i da se na taj način pokaže inkluzija u praksi i da djeca sa smetnjama nisu zaboravljena. U trci je nastupilo oko 30 djece sa poteškoćama u razvoju i svi oni koji su danas bili na prijemu izrazili su očekivanje da će postati standardan dio međunarodne ulične trke koja se održava povodom 16. maja, Dana grada.